Dobroveče, pratite vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lekić i da pogledamo kako je kroz prizmu događaja izgledao ovaj 4. februarski dan. Gradonačelnik Goran Cvetanović sa saradnicima danas je obišao Leskovački kulturni centar. Tokom protekle godine interesovanje lica za javne radove i program samozapošljavanja bilo je izuzetno veliko, ističu u Nacionalnoj službi zapošljavanja. U Domu kulture u Brestovcu u toku su zimske radionice za školarce. Gradonačelnik Goran Cvetanović sa saradnicima obišao je danas Leskovački kulturni centar. On je tom prilikom kazao da grad Leskovac za programe kulture izdvaja 9,1% iz gradskog budžeta. Leskovački kulturni centar je protekle godine proglašen za instituciju sa najvećim brojem događaja u zemlji i to odmah posle Beograda. Da je Leskovački kulturni centar epicentar svih događaja potvrđuju festivali Live, Springs, Fapor, koji su prevazišli ne samo leskovačke, već i nacionalne okvire. Ova ustanova kulture pod svoje okrilje prihvatila i horove Zvezdice i Ruzmarin, školu stripa, dramski studio i ansambl Abrašević. Kako je kazao Cvetanović, kako bi ova ustanova što bolje funkcionisala, protekle godine na osnovu projekta resornog ministarstva pod nazivom Gradovi u fokusu iskorišćena suma od 6 miliona dinara, čime je sređen hol i ulaz u objekat, a grad će pomoći da se povodom 115 godina od osnivanja Braševića izdvoji suma od 500 hiljada dinara kako bi se sredio podrumski prostor gde ovaj folklorni ansambl vežba. Također je najavljena pomoć Ministarstva kulture u izradi projektne dokumentacije tokom ove godine u cilju konkursa za sređivanje letnje bašte. Prostori ove zgrade koriste Zvezdice, Ruzmarin, škola stripa, fotoklub i Abrašević, koga su neki drugi pre nas takođe ugasili. To je značajno jer time našu decu sklanjamo s ulice i usmeravamo ka pravim vrednostima. Zato svesni značaj ove institucije, očuvanje objekta u kojem funkcionišemo, nakon sredstava koje su dobijena od Ministarstva kulture, izdvojeni 6 miliona dinara za projekat Gradovi u fokusu i sredstva lokalne samouprave kojim uređen ulaz i hol Leskovačkog kulturnog centra, želimo i dalje da unapređujemo ovaj prostor i da ga načinimo adekvatan za različite namene. Uređenje ovog dela objekta biće priprema za kandidovanje projekta rekonstrukcije letnje bašte Leskovačkog kulturnog centra kod Ministarstva kulture i na nekoj od narednih sednica gradskog veća pokušat ćemo da izdvojimo sredstva za prostor gde Abrašević, koji je jedan od takođe simbola grada kao što su i Zvezdice, da im obezbedimo prostor. Po proračunu to negde oko 500.000 dinara, vidjet ćemo konkretno kada donosimo odluku o tome. Direktorka Leskovačkog kulturnog centra Sanja Conić zahvalila je gradu na podršci i dodala da se programi realizuju zahvaljujući svim zaposlenima. Hvala vam na ovoj poseti jer bez vas mi ne možemo da krenemo u neke investicije koje su nam neophodne. Lepo ste rekli, Abrašević ove godine obeležava 115 godina postojanja i rada. Oni sada funkcionišu kao jedan od programa Leskovačkog kulturnog centra. Više puta smo isticali da je 10 različitih programa. Mi za sav naš rad uglavnom dobijamo sredstva od grada, dobijemo jedan deo i od ministarstva. Abrašević da bi uopšte imao, mogao da konkuriše, da bi mogao da radi, da bi ta deca mogla da ovde dolaze, njima je potreban neophodan, odnosno njima je neophodan sopstveni prostor i mislim da evo ovom inicijativom koju vi pokrećete, a mi ćemo se takođe potruditi da, što bi rekli, što manje para, što više uradimo, tako da i njima obezbedimo prostor adekvatan u kome će vežbati. Kako je rečeno, sumom od 500.000 dinara koji će izdvojiti grad, uradit će se osvetljenje, ventilacija i okrečit će se podrumski deo objekta u koji odavno ništa nije ulagano. Direktor regionalne privredne komore Goran Jović u Grčkoj je dobio izuzetnu nagradu, odnosno ikonu Svete Pelagije, kao znak za negovanje srpsko-grčkog prijateljstva.
U srdečnom razgovoru sa ministrom odbrane Republike Grčke, Goranu Joviću, izražena velika zahvalnost za sve što čini u povezivanju i jačanju saradnje između grčkog i srpskog naroda. U obraćanju ovom eminentnom skupu, Goran Jović se zahvalio na priznanju i uvažavanju ministru odbrane Republike Grčke, direktoru policije Makedonije i Trakije, zameniku predsjednika Istočne Makedonije i drugim grčkim domaćinima, uz obećanje da će još više raditi na jačanju veze između srpskog i grčkog naroda. Programi samozapošljavanja i javnih radova tokom 2019. godine naišli su na izuzetan odjek, kažu u Nacionalnoj službi zapošljavanja u Leskovcu. Za proces samozapošljavanja koji podrazumeva uključivanje u proces rada lica preko 50 godina, osoba sa invaliditetom i lica romske nacionalnosti, do kraja 2019. godine je sklopljeno oko 149 ugovora u Leskovcu. Danijela Trako naglašava da je u sve to uloženo oko 35 miliona dinara. Što se tiče mere otvaranja novih radnih mesta, odnosno zapošljavanja teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima, takođe po nacionalnom javnom pozivu koji se odnosio na ostalo nezaposlene lice i osobe sa invaliditetom, bilo je dosta podnetih zahteva. Na kraju sklopljen je 141 ugovor za angažovanje 192 lica i nekim proširenjima u toku godine u odnosu na ono što je predviđao sporazum u učinku u startu, gotovo da su sagledani svi poslodavci podnosioci zahteva. Osim nacionalnog javnog poziva, u aprilu mesecu bio je raspisan i javni poziv takođe za otvaranje novih radnih mesta po IPA projektu 2013, gde je takođe bilo dosta podnetih zahteva. Na kraju su sklopljena 53 ugovora za angažovanje 87 lica i još dve opštine, opština Vlasotince i opština Bojnik, su sufinansirale ovu meru sa nacionalnom službom. Pa u masi otvaranje novih radnih mesta, kada je u pitanju, imamo 213 ugovora za angažovanje 306 lica, što je negde oko 60 miliona dinara. Danijela Trako napominje da će ovi programi imati prioritet i tokom 2020. godine i da se konkurs očekuje polovinom ovog meseca. Tokom 2019. godine javno-komunalno preduzeće Grdelice iz Grdelice realizovalo je svoje aktivnosti veoma uspešno. Okvirna dobit koja se očekuje u 2019. godini procenjena je na oko 6 miliona dinara. Kako naglašava Jović, preduzeće je protekle godine isplatilo 17 zarada zaposlenima, jer je pored 12 redovnih isplaćeno i 5 zaostalih plata iz ranijeg perioda, tako da sada firma duguje 2,5 zarade svojim zaposlenima. Pored zarada isplaćeni su i putni troškovi radnicima. Na ovaj način stvorena je stabilna osnova za dalje poslovanje. U 2019. godini nabavljena je kanal jet mašina, cisterna sa nadogradnjom od 10 metara kubnih i kamion putar. Kako ističe Jović, vrednost svih ovih mašina koje su nabavljene u proteklih nekoliko godina procenjena je na preko 50 miliona dinara. On dodaje da se velika zahvalnost za opredeljena sredstva prema javno-komunalnom preduzeću Grdelica duguje lokalnoj samoupravi. Jović podlači da je pre toga vozni park firme bio u očajnom stanju. Vozni park je bio dosta zastareo, pored visokih troškova koje su ta vozila zahtevala u njihovom servisiranju. Javlja se i izmenom zakonskih propisa i problem registracije, tako da sva ta vozila koje smo imali, i kamion, i traktor, i fekalac, i cisternu za pijeću vodu, mi u 2019. godini nismo bili u mogućnosti da registrujemo, jer su to stara vozila sa zastarelim nadogradnjama, neka od njih su i vojna vozila, i zakon je tu bio rigorozan u 2019. godini i mi ni jedno od tih vozila nismo mogli da registrujemo, i ove nove mašine koje smo nabavili na taj način još više dobijaju na značaju. Olakšava i vašu delatnost? Naravno, lakše je, se obavljaju svi povereni poslovi koje imamo od strane grada, manji su troškovi njihovog održavanja, a i ostvarujemo značajne prihode angažovanjem ovih mašina od strane fizičkih i pravnih lica.
Ono što je bitno, naplata računa građana je izuzetna, zaključuje Jović, a izraženo u procentima ona je 95%. Dom kulture u Brestovcu tokom zimskog raspusta širom je otvorio svoja vrata za školarce. Imajući u vidu da učenici tokom zimskog raspusta žele kvalitetno da ispune svoje slobodno vreme, ponudili smo im određene sadržaje, kaže direktor Doma kulture u Brestovcu Miloš Ranđelović. On ističe da su organizovane muzičke, literarne i šahovske radionice i kvizovi znanja. Dom kulture Brestovac i ove godine organizuje radionice za decu u okviru zimskog raspusta. Ove godine organizovali smo muzičku radionicu gde će deca uz zabavu, uz muziku, uz pevanje, uz karaoke iskoristiti to slobodno vreme. Takođe organizovali smo kviz znanja iz opšte kulture i šahovsku radionicu. Sa decom će raditi upošljenici Doma kulture. Vrata ove ustanove kulture otvorena su za sve mališane, a zavisno od svog interesovanja oni će izabrati odgovarajuće sadržaje. Na kraju vesti da pogledamo još jednom kako je izgledao ovaj dan. Gradonačelnik Goran Cvetanović sa saradnicima danas je obišao Leskovački kulturni centar. Tokom protekle godine interesovanje lica za javne radove i program samozapošljavanja bilo je izuzetno veliko, ističu u Nacionalnoj službi zapošljavanja. U Domu kulture u Brestovcu u toku su zimske radionice za školarce. Pratili ste vesti televizije 4S, ostanite i dalje uz naš program, vašoj pažnji preporučujem i vremensku prognozu za Jablanički okrug. Prijatno veče vam želim.